Znači, to su, ne mislim ti da je to moja uloga, niti na to trebam trošiti vrijeme. Mi smo im dali, više s vama ima uprave, povjerenje prije nekoliko mjeseci i sad mislim da ove stvari koje izlaze van više govore o njima nego o nama. Tu je bilo napetosti na relaciji od početka bivših članova uprave i nadzornog odbora, međutim, takve napetosti nisu rijetkost i u drugim poduzećima. Međutim, nakon što smo na javnom natječaju izabrali tri nova člana uprave i nakon što se oni nisu uopće niti informirali o ključnim temama vezanim uz poslovanje Zagrebačkog holdinga o starih članova uprave, nakon što ih se nije uključivalo u donošenje odluka ključnih za Zagrebački holding, morali smo intervenirati. To je moja dužnost i mi smo to isto tako odmah u tom smislu napravili. To se jednostavno ne može tolerirati. Što se tiče, i sad isto tako mogu reći da od ostalih tri člana uprave, ono što očekujemo jest u najkraćem mogućem roku, znači u nekoliko tjedana, prezentacija plana poslovanja za sljedeću godinu, koji će onda biti prezentiran i javnosti i gradskoj skupštini. Znači, plan poslovanja koji točno pokazuje na koji način se planira povećati prihode i smanjiti rashode. Ja potpuno odbacam takve optužbe i imam ono što mogu reći bilo kom, ako ima ikakve optužbe, neka tuži i mi smo spremni se s time nositi. Neka pokrene bilo kakve tužbe ako smatra da smo mi napravili bilo što protuzakonito. Napravili smo ono što je bilo apsolutno naša dužnost. Znači, moja savjest je čista, moja odgovornost je i dalje velika i moja odlučnost je u tom smislu čvrsta. Znači, tamo ima puno stvari koje nisu točne, ima puno interpretacija činjenica koje nisu točne. Međutim, sada da sad idem u te stvari detaljno obrazlagati, će samo se stvar nastaviti dalje. Ja za to niti imam vremena, znači okrenuo sam prije svega budućnosti i Zagrebačkog holdinga i grada Zagreba. Znači, planu poslovanja, proračunu za sljedeću godinu, to je ono što je ključno. Ukoliko postoji bilo što od strane viših članova uprave da smatraju da je nešto bilo protuzakonito, neka pokrenu sudske postupke za to i mi smo spremni za to odgovor. Nismo imali izbora nego da odmah razriješimo cijelu upravu i nadzorni odbor. Nadzorni odbor koji očito nije radio svoj posao, jer da je radio svoj posao ne bi dozvolio takvu situaciju. Nadzorni odbor isto tako ima odgovornost da nadzire rad uprave. I mi ćemo se uvijek u svim gradskim poduzećima, pa i u ZET-u i drugim gradskim poduzećima zalagati za jak nadzor nad upravom koju biramo. Znači, birat ćemo i jak nadzorni odbor, birat ćemo isto tako jak upravu i isto tako što znamo koje su uloge funkcije i funkcije skupštine, koje su uloge nadzornog odbora i koje su uloge uprave. Što je pred upravom prošlom i što je isto tako pred upravom novom, je da stabilizira poslovanje i da se naravno sve te dospjele obaveze počinju izvršavati u nekom naravno redovnom planu. Međutim, za to je potrebno restrukturiranje. A za restrukturiranje je potrebno da u ovoj firmi, jednoj najvećoj firmi u Hrvatskoj, nema sukoba na svim relacijama. Na relaciji sa skupštinom, sa nadzornim odborom i sa novim članovima uprave. I to jednostavno ne može funkcionirati. Ja to neću toga vidjeti. Znači, na najnižu poziciju, za svaku poziciju je postavila takva suglasnost. Znači, toliko o tome i o slobodnom rukom. Još jedno pitanje. Što se tiče izvanredne sjednice gradske skupštine, ja bih poručio kolegi Hermanu da provjeri poslovnik i koji su rokovi za izvanrednu sjednicu skupštine, budući da i onako za tjedan dana počinje procedura za redom sjednicu gradske skupštine, koja će biti, ako se ne znam, 28. listopada, i tamo mogu isto tako raspraviti što god žele o Zagrebačkom holdingu i čuti od troje članova uprave Zagrebačkog holdinga njihov plan koji je s nama usklađen, na koji način reformirati i stabilizirati zajedničko. A druga stvar, dakle, same optužbe su apsurdne. I moj suprug je radio u tvrtci prije 10 godina, 2009. i 2010. koja je jedno desetljeće kasnije kupljena od strane gospodina Barovića.